Opština Veliko Gradište, Fondacija Selte iz Viga i Fudbalski klub Veliko Gradištanski sportski klub od 6. do 10. februara organizuju prvi zajednički fudbalski kamp u Velikom Gradištu. Tim povodom u sali Skupštine opštine danas je održana promocija na kojoj su zainteresovani mogli da dobiju potpune informacije o ovom kampu. Promocija kampa okupila je veliki broj zainteresovanih građana i naročito malih fudbalera koji će imati priliku da u tih nekoliko dana vežbaju sa trenerima španskog kluba Selta. Takođe, potpisivanju sporazuma i promociji fudbala prisustvovao je i Vladan Dinić, predsjednik Gradskog fudbalskog saveza Požarevac sa saradnicima. O značaju potpisivanja sporazuma i otvaranja kampa u Velikom Gradištu govorio je predsjednik opštine Dragan Milić, koji je ovom prilikom istakao da veliki broj dece sa teritorije opštine koja se bave različitim sportovima pokazuje da je ovo pravi način da im se na tom putu i pomogne. Kada vidimo one klince iza, mislim da sav ovaj posao koji radimo ima perspektivu. Ja u zadnje vreme u više navrata ističem, a to ću i sada da uradim, da kada je neko određivao gde će ko da živi, mi smo u Velikom Gradištu bili malo privilegovani. Znate, to hoćemo malo i da se hvalimo, jer živimo na obalama dve reke, reke Dunav, reke Pek, koje su u samom Velikom Gradištu ulio u Dunav i imamo prelepo Srebrno jezero gde s punim pravom imamo ambicije da razvijamo intenzivno turizam, što se i dešava u zadnjih nekoliko godina. Pored turizma, poljoprivrede, po kome je prepoznatljiv ovaj kraj, Gradište je inače i grad kulture i sporta. Kultura, jer u Velikom Gradištu i u takvom ambijentu su rođeni i stvarali jedan Lastimir Pavlović Carevac, Žanka Stokić i niz drugih umetnika, imamo nekih 13 akademskih slikara i vajara, i grad sporta, jer preko 1000 klinaca se bavi sportom, što je naše bogatstvo i mi kroz budžet svake godine, zahvaljujući odbornicima i svima ljudima iz opštine, činimo maksimum napora da to i održimo i to i uspevamo. Jedna mala sredina i ja često kažem niti manje mesto, niti više sporta i to je dobro. To ćemo da nastavimo i u buduće. Želimo da kroz ovu saradnju, da je meni posebno zadovoljstvo što su danas naši gosti, ljudi, predstavnici Selte, potpisujemo protokol o saradnji, što je nas u Velikom Gradištu, u fudbalu, u sportu posebno obradovalo i gde i na ovaj način želimo da i fudbal dignemo za jednu stepenicu više. Nadam se da će ova saradnja danas da bude samo početak, da će ovaj kamp da da rezultate prve godine već, a očekujemo da se saradnja još više produbi. Opština Veliko Gradište, jer smo ponudili Selti prostor za saradnju, ponudili smo zemljište, u perspektivi sa željom da tu nikne jedan sportski centar sa fudbalskim terenima, sa zatvorenim bazenima i da to bude zajednički projekat Selte, Velikog Gradišta i fudbalskog kluba VGSK. Mislim da smo krenuli, odnosno danas krećemo u dobrom pravcu i ja svima nama želim uspeh sa željom da sutradan neko od onih klinaca iza ili od nekih drugih klinaca koji dolaze budu reprezentativci Srbije da igraju u Španiji i da igraju u Selti. U ime kluba Selta prisutnima se obratio Milorad Ratković, predstavnik Fondacije Selta iz Viga, koji je pritom rekao da postoji interesovanje za dugoročnu i svakako plodnu saradnju. Kao državljanin Srbije, državljanin Jugoslavije, bivše svega toga, velika mi je čast da mogu da posredujem o ovakvom aktu kao što je ova, jeli, da uspostavimo jednu relaciju koja bi, nadamo se, mogla da ima neko duže trajanje nego što na prvi pogled može da izgleda. Svi smo mi krenuli sa ovih prostora, znamo kakav je mentalitet naših sportaša, dugo vremena smo već na polju, videli smo da sam kvalitet naših sportaša je jako cijenjen na polju, a pogotovo u Španiji, jer smo sa Špancima uvijek imali velik rivalitet u svim sportovima, znači da li je to bio fudbal, košarka, vaterpolo i neki drugi sportovi. Ostali smo da živimo tamo, naš mentalitet je jako sličan španskom, našim odnosom prema sportu, našim ponašanjem, zaslužili smo njihov veliki respekt i oni znaju kakav je sport na ovim prostorima u bivšoj Jugoslaviji.
ukazala se prilika da se još više približimo našoj zemlji. La ideja koja se rodila preko Ane, preko inicijative opštine Veliko Gradište, koja nam je ponuđena u klubu, prihvaćena je sa velikim zadovoljstvom. Nama je zaista velika želja da se ovaj projekat ostvari na jedan značajan način i da bude samo početak nečega lijepo, kao što je predsjednik to lijepo iznio prije mene. I ja sam ovdje došao kao predstavnik fudbalskog kluba Selta samo da vam prenesem veliki interes, velike želje i zadovoljstvo fudbalskog kluba Selta da se uspostavi i jedna lijepa saradnja između dva kluba. Ja sam dobio zadatak koji sam naravno prihvatio sa velikim zadovoljstvom, da dođem ovamo, da vas podržim sve skupa i da vam izrazim jednu veliku želju fudbalskog kluba Selte da se taj projekat ostvari na obostrano zadovoljstvo i da ima jedno određeno trajanje. Ja mislim da niko od nas ne pomišlja da to bude neko kratkog roka, nego čak naprotiv da što duže traje. Ja sam pozitivno iznenađen svime ovime što sam video ovdje u Velikom Gradištu. Mislim da Veliko Gradište posjeduje izuzetne uslove da se ova inicijativa razvije u nešto jako interesantno i da iz svega toga izvučemo neke, ja mislim, pozitivne rezultate koje bi mogli u nekoj skoroj budućnosti da se i ostvari. O samom kampu i značaju otvaranja za fudbalski sport, ne samo u Velikom Gradištu, već i u čitavom regionu, govorio je Nenad Stojanović, predsjednik fudbalskog kluba Velikogradištanski sportski klub, kluba u kome se mladi talenti obučavaju duže od 100 godina. Fudbalski klub VGSK, opština Veliko Gradište i fudbalski klub Selta iz Viga zaključuju ugovor o saradnji koji će da se organizuje fudbalski kamp u Velikom Gradištu i on bi trebao da se održi od 6. do 10. februara ove godine i obuhvatiće decu uzrasta od 4 do 16 godina. Tako da svi zainteresovani mogu da se prijave uz jedan kvalitetan rad stručnjaka iz Španije, steći će neko novo iskustvo. Fudbalski klub VGSK daće jednu punu podršku ovom projektu, kako u organizacionom smislu, tako i na drugi način, kako to bude bilo potrebno u datom trenutku. Mislim da je za naš klub, za grad, opštinu, Braničevski okrug pa i šire, veoma značajan ova saradnja sa fudbalskim klubom, jer je ipak Selta jedan fudbalski velikan, evropski tim, i zadovoljstvo mi je što u Velikom Gradištu otvara ovaj fudbalski kamp. Nadam se da će to doprineti popularizaciji sporta, pre svega mislim na fudbal, a deci, porodicama kampa bit će omogućeno da se edukuju u jedan stručan, kvalitetan rad, tako da steći će jedno novo obrazovanje u svakom pogledu.